Žebom Cika BiH je odlučeno PDP dobija mandat u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH. Nenad Vuković je peti delegat. Vuković je zadovoljan izborom i najavio je da će PDP pokrenuti proces rekonstrukcije kako istakao dosadašnjeg najlošijeg savjeta ministara. Naglasio je da 4 SNSD-ova delegata nisu radila na zaštiti srpskih interesa, već SNSD-a. Očigledno je da je sreća odlučila i naravno da je meni i političkoj partiji kojoj ja pripadam PDP-u veoma drago i da je to posebno zadovoljstvo što danas imamo delegata u Domu naroda Bosne i Hercegovine. Nama nije intencija da mi što prije dođemo u poziciju vlasti, da sjednemo u neke fotelje i da obavljamo neke funkcije, ali ono što jeste intencija je da pokušamo razriješiti po nama najlošiji sastav savjeta ministara od osnivanja zajedničkih institucija do danas. Mi mislimo da ta kompozicija, koalicija ili partneri, kako god se zvali, nisu dobro radili u prethodnom periodu, nisu ništa radili, i da je potrebno da pokrenemo tu proceduru i iz razloga dodatnoga to je da vidimo šta svi ostali u predstavničkom domu i u Domu naroda misle o temi koja se zove razrešenje postojećeg savjeta ministara. Oglasila se i Snježana Novaković-Bursać. Kaže da PDP uz pomoć Bošnjaka želi da mijenja izbornu volju građana. Mislim da je ovo još jedna slika i prilika nakarade u što se sve pretvorio taj BiH nivo. A zašto se pretvorio? Što je politička opasnost ovoga svega? Imate u najavi generalnog sekretara PDP-a koji se nudi, šta u stvari nudi? Nudi da Bošnjaci, bošnjačko-muslimanska većina, izabere novi sastav savjeta ministara. E zašto se nude? Pa onog ko vas bira, tu politiku i provodite. I to jeste najveća opasnost po Republiku Srpsku. Predsjednik Republike Srpske i lider SNSD-a Milorad Dodik rekao je da je žrijebanje za petog delegata u Domu naroda BiH unaprijed smišljena prevara s ciljem da mandat dobije PDP, a izgubi Republika Srpska. Smatra da ako je bilo nešto nepravilno, postupak je morao biti vraćen u Narodnu skupštinu. Iz njegove stranke poručuju da neće prihvatiti mučak delegata i da se Snježana Novaković-Bursać ne povlači. Mi smo već unaprijed rekli da čim je ovo krenulo da se sve ovo radi po nalogu, da je nalogodavac se nalazi u određenim ambasadama i da je cilj da se našteti Republici Srpskoj na način da se ruše njeni demokratski izabrani predstavnici. Iz tog razloga poznato vam je, niko od predstavnika SNSD-a danas nije prisustvovao ovoj farsi zato što smo znali da je farsa i zato što smo znali kako će ovo da bude završeno, i završeno je upravo onako kako smo i rekli, kako smo i najavljivali da će biti završeno. Izvučen je onaj delegat koji nije izabran u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić smatra da je cilj da se napravi podjela u Republici Srpskoj, odnosno jedna vlast na nivou BiH, druga na nivou Srpske, i da je to najbolji način za međusrpske sukobe. To je način da se dalje ukoči Republika Srpska, praveći jednu vlast na nivou Republike Srpske, drugu vlast na nivou Bosne i Hercegovine. I nama je potpuno jasno i ko je kreator i oni koji nisu mogli da nas ni na koji način blokiraju da zastupamo jedinstvenu srpsku politiku u Banja Luci i Sarajevu u istim osnovama, na istim političkim, da kažemo, parametrima. Oni sada, da kažemo, pokušavaju da na tom jednom, da kažemo, dijelu političke linije naprave, da kažemo, bolji ili lakši napad na Republiku Srpsku. U SNSD-ovom koalicionom partneru HDZ-u kažu da se nakon žrijebanja neće ništa promijeniti, pa ni odnosi u vlasti na nivou BiH. Rijetke su sjednice Doma naroda kada su svi iz parlamentarne većine glasovali zajedno. Rijetke su sjednice zastupničkog doma kada je parlamentarna većina glasovala zajedno. Mogli bi se izdvojiti na prste jedne ruke, toliko o tim parlamentarnim većinama. Ostalo stvari dogovora, tako da s te strane sam i rekao da ne mislim da nam bilo što može uticati ovaj dogovor. Ako imamo dogovor koji sad smo na neki način ojačali, onda ne treba brinuti, ne znam, za neke izjave da će neko razriješiti vijeće ministara ili što već uraditi. Podsjećamo, do žrijeba je došlo nakon što je Ustavni sud BiH poništio izbor petog delegata iz Republike Srpske u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. Izborom Vukovića SNSD je izgubio kontrolni paket u Domu naroda Bosne i Hercegovine.